Da je potrebna partizan. Njegov prvi poen. Šutne, a odnosno da FNP sekunde, napravi brz faul. 3 sekunde Vujanić iz velike daljine. Ne! No! Pa neverovatno! Vujanić! Au, bomba! Bomba u Železniku, pravo skoro s pola terena. Neverovatno! Miloš Vujanić nas vodi u drugi produžetak. Fantastična trojka sa skoro 9 metara. Kakva trojka Miloša Vujanića, njegov 22. poen, pogledajte to još jednom. Pa ovde ima sigurno 9,5, skoro 10 metara. U očaju trojka, o tablu, bum! Marine, ovaj prvi, Dalas je izletao, ali zaista, vjerujte mi, ovako nešto, rekao se viđa. Neverovatno, Vujanić, Partizan vraća iz mrtvih u igru. Novi